Ti šodiš po kubi. Bravo, znači. Ajde, kode! Ajmo, ne radi! Bravo! Daj, kode! Vidi, ja ne znam. Bravo! Ajmo, dupka malo, ajde. Bravo! Čekaj go, čekaj. Ajde, kode! Bravo, dečki, ajde, dečki. Ajde, dale! Ajde. Bravo se. Dobro. Ajmo, Mandar. Kasno! Pa imaš i drugi? Imaš i na belene? Da. Dobro, ajde. Dobro, Mandar. Ajde. Ajde. Ne. Ajmo go ceni. Šo? Ubaj! Daj, točka! Hej! Ajde! Čekaj. Igra, Mandar. Ti pomine. Bravo, Samče, bravo! Visoko si. Ove točkove, nemoj već na cene! Ajde! Neće iz igre. Zadnja tam.